Od 23. do 27. oktobra, novobečanska publika će imati priliku da pogleda pet zanimljivih filmskih ostvarenja sa 10. Međunarodnog festivala dokumentarnog filma Beldox. Teme kojima se bave ovi filmovi su veoma raznovrsne, od čovjekovog odnosa sa prirodom, klimatskih promjena, zatvorenog sveta na planini Atos, pa sve do čuvenog plesnog koreografa i života i dela jedne od najkontroverznijih žena 20. veka. Projekcija će se održavati svake večeri s početkom u 20:30 u kafe galeriji Skladište. U ponedeljak 23. oktobra pogledajte film Mr. Gaga o umetničkom geniju koji je redefinisao jezik modernog plesa. U utorak 24. oktobra pogledajte film Žena i glečer o litvanskoj naučnici koja već 30 godina proučava klimatske promjene na glečeru Tujuksu u društvu svog vernog psa i sive mačke u staroj istraživačkoj stanici iz sovjetskog doba na 3.500 metara nadmorske visine. U sredu 25. oktobra pogledajte film Dobri poštar, čija se radnja odvija u gotovo napuštenom bugarskom selu na granici sa Turskom, vekovima poznatom kao Velika vrata, gde je preostalo samo 38 glasača. Poštar Ivan kandiduje se za gradonačelnika jer je smislio neobičan i velikodušan plan kako udahnuti novi život selu. U utorak 26. oktobra pogledajte film Atos ukus neba, koji stiže iz nemačko-austrijske koprodukcije. Planina Atos na grčkom poluostrevu je jedna od posljednjih preostalih evropskih tajni. Pristup ženama je strogo zabranjen, a u namjeri da se neželjeni turisti drže što dalje, viza se odobrava samo hodočasnicima i radnicima, navodi se u najavi ovog filma. Posljednji film sa 10. Međunarodnog festivala dokumentarnog filma Beldox, koji možete pogledati, na programu je u petak 27. oktobra, a nosi naziv Čičolina, kuma od skandala. Ovaj film beleži fenomen Ilone Staler sa svim svojim višestrukim aspektima i mestima koje zauzima u širem kontekstu italijanske političke situacije ondašnjeg vremena. Ulaz na sve projekcije je besplatan.